radnji, pogotovo ne bilo kakvog pogodovanja. Ja sam siguran da će afera Horvat prerasti opet u jednu aferu koja će dobiti ili poprimiti žensko ime, jer biti na ovakav način optužen, biti u istražnom zatvoru zbog, ja bih rekao, isiljenog priznanja nekoga kom je do jučer bio najbliži suradnik, mislim da niti je fair, a najmanje korektno. Započit ćemo sa pripremom obrane u stvari. Ja još ni ne znam jer nismo napravili uvid u spis. Što se meni točno stavlja na teret i onoga trenutka kad moj odvjetnik dobi mogućnost uvida u spis, kad vidimo za što me se tereti, odnosno u trenutku kad bude, a možda i ne, podignuta optužnica, pristupit ćemo akciji. Ovoga što se meni zbiva i događa, ja sam siguran da ćemo se opet vidjet, ali sigurno u jednoj drugoj ili drugačijoj ulozi. Ja se u Sabor vratiti neću. Ja sa svojim kolegama u Međimurskoj županiji imam dogovor. Dakle, pola mandata gradonačelnik grada Preloga, pola mandata gradonačelnik grada Murskoga Središća, na tome ostajem. Dakle, aktivirao sam svoju zakonsku mogućnost 6+6, ali siguran sam da ona neće trajati godinu dana, već ću i prije pronaći svoj drugi ili drugačiji poslovni aranžman od čega ću u budućnosti živjeti.